Nakon kratkog osveženja temperatura u Srbiji ponovo raste. U Srbiji danas vreme će biti sunčano i malo toplije uz najvišu dnevnu temperaturu od 27 do 30 stepeni prognoza je Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Vetar će biti slab i umeren severnih pravaca. Jutranja temperatura od 11 do 17 stepeni. Na koponi koji jutro su 8 sati temperatura je iznosila samo 6 stepeni. Prognoza za narednih 7 dana. Prema izgledima vremena za sedam dana očekuje se pretežno sunčano i svakim danom sve toplije, a u subotu je na krajnjem jugu i jugoistoku moguća pojava kratkotrenih kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Krajem perioda svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Region Balkana i Srbiju toplotni talas očekuje i na početku jeseni, a zatim će ih zameniti velika opasnost od poplava u novembru, navodi se u velikoj prognozi za 2021. godinu. S temperaturom površine mora za oko 2 do 5 celzijusovih stepeni iznad normale stvara se dovoljno energije za održavanje tropskih obeležja koje se kreću kroz Evropu, navode prognostičari ovog servisa. Zato se očekuje da će jedan od tri tropska udara doći u Evropu u narednim mesecima, rekao je član tima za međunarodno prognoziranje.